Ulazimo u završnu fazu realizacije ovog značajnog projekta za grad, to je izgradnja drumskog mosta na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama. Kao što vidite, kolovozna konstrukcija i sam most na kome je uređena hidroizolacija su pripremljeni za početno asfaltiranje i mi smo danas krenuli sa asfaltiranjem najpre lepeza koje treba da povežu ovu saobraćajnicu sa postojećim, odnosno sa nekim budućim ulicama i nakon toga krećemo sa nosećim slojem asfalta najpre na mostu, a zatim i na ovim saobraćajnicama. Što se tiče neke dinamike, mi očekujemo da po ugovoru negde do 10. augusta kompletna saobraćajnica bude završena, a što se tiče ovih radova koji se trenutno ovde izvode, u toku je, kao što rekoh, asfaltiranje nosećeg, nakon toga habajućeg sloja i radi se na delu betonske ograde koja treba da bude za neki dan betonirana. Što se tiče samog profila ulice, evo možete da vidite, ulica je široka 9 metara, naniže imamo jedan zeleni pojas širine 3 metra i nakon toga pešačku stazu od behatona takođe širine 3 metra. Ulica će svakako biti i osvetljena i nadam se da će služiti našim sugrađanima, pošto je veoma značajna iz razloga što povezuje jedan deo grada sa drugim i svakako ćemo rasteretiti saobraćaj u centru grada. Želim samo da napomenem i da podsetim da ove radove izvodi preduzeće za puteve iz Zaječara, odnosno Štrabak, vrednost radova 122 miliona dinara i finansira se sredstvima lokalne samouprave i sredstvima vlade, odnosno ministarstva privrede, odnosno otprilike 55% sa strane opštine i 45% sa strane vlade Republike Srbije. Prolaz preko saobraćajnice i pruge je svakako zabranjen i mi smo tu stavili tablu, a ideja je da pešački saobraćaj, odnosno bicikliste koji žele da odu na gradsko kupalište, moće da prođu ispod mosta.